Dobro jutro iz Bihaća. Od danas grad Bihać prestaje sve usluge koje je do sada pružao prema kampu Vučjaka. To se prije svega odnosi na distribuciju vode i odvožnju smeća iz ovog kampa. O ovome pričamo u nastavku s mojim gostom, gospodinom Šuhretom Fazlićem, gradonačelnikom grada Bihaća. Gradonačelniče, evo, zbog čega ste se odlučili na ovaj potez? Pa prije svega, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ja želim da iskoristim priliku da kažem da je danas dan korpusa, da smo mi danas, na današnji dan 92. godine formirali peti korpus. Ja želim da svim pripadnicima petog korpusa čestitam taj dan i da podsjetim sve one koji gledaju u Bosni i Hercegovini da je Bihać bio 1201 dan pod opsadom, da smo se krvavo ovde borili više od 3 godine, da smo imali preko 3.500 poginuli i još jednom se zahvaljujem svim tim ljudima koji su iznijeli na svojim leđima. To kažem zbog toga što mi je već skoro 2 godine se osjećamo otprilike isto, samo što ne ginemo i što ne bivamo ranjeni, ali evo 2 godine mi smo u nekakvom opsadnom stanju, 2 godine mi pokušavamo da sačuvamo i obraz i dostojanstvo, ali da sačuvamo normalan život. I evo došlo je sad vrijeme kad se stvarno više ne može, ali evo sad došlo je vrijeme da mi branimo sada opet i ugled i dostojanstvo Bosne i Hercegovine, jer ono što mi uradili za 2 godine do sada prijeti opasnost da nas proglase sa najgorim na planeti, da mi kršimo ljudska prava i svjesni smo mi toga u Bihaću ovde, ali zaista više ne možemo. Mi smo od 7. mjeseca traje šutnja kad je u pitanju Vučjak, niko ništa nije poduzimao, niko ništa nije radio, čak se stvara jedan lažni privid unutar federacije i države da se migrantska kriza smiruje, da je broj migranata manji, nije tačno. Danas i u Bihaću ima između 5 i 6 hiljada. Mi više ne možemo trošiti svoje resurse jer nismo ni sa jednog nivoa službenog, osim od vlade kantona, nismo dobili ni jednu marku. Šta dalje? Pogledajte, to pitanje što vi meni postavljate, ja sam zadnji čovjek na ovoj planeti kojem, a nisam zadnji, možda sam predzadnji, jeli, ali kao građanin Bihaća, mi smo, kao neko građanin Bihaća, ja sam zadnji čovjek kojem treba postaviti to pitanje. Prije mene su svi ovi svjetski moćnici, prije mene su Ujedinjene nacije, prije mene Evropska unija, prije mene su zvaničnici država okolni Srbije, Bugarske, Grčke, Hrvatske, zvaničnici iz Hrvatske koji kažu da mi lažemo i da insinuiramo kad kažemo da nam vraćaju ljude koji su ušli u Hrvatsku iz Šida, iz Bajakova. Prije mene treba o tome da govori državni nivo, vijeće ministara, ministarstvo sigurnosti, ministarstvo za ljudska prava, federacija, Republika Srpska, predsjedništvo države, ali nažalost izgleda da ćemo opet mi biti ti ovdje u Bihaću koji će rješavati to šta dalje. Smatram da treba brzo da se održi jedan sastanak na nivou države, da se utvrdi generalna strategija za migrantsku krizu i za Bihać i da se donesu mjere jer zima dolazi i opet će ti ljudi sa čebadima na leđima izići iz Plješevce i hodati po gradu i opet ćemo mi Bihaćani biti koji će im morati pomagati. Vi već 2 godine uporno pozivate više nivoe vlasti da se uključe u rješavanje ovog pitanja. Prošle godine, dok je trajala cijela ova priča, i bilo je nekih posjeta od strane zvaničnika. Kad vas je posljednji put neko od nadležnih posjetio? Pa gledajte, ja imam dobre odnose i sa ministrom Mektićem i sa ljudima iz službe za strance. Međutim, sve je to jalovo, dakle, čito vrijeme se pokazuje da od toga nema nikakve koriste, čito vrijeme se u stvari čeka da to samo od sebe se riješi i čito vrijeme se od nas traže neka rješenja. Mi smo najslabija karika, lokalna zajednica je najslabija karika i ono što je najgore u tome, mi smo se počeli dijeliti ovdje u gradu na pitanju koje nema veze sa nama, koje nema veze sa lokalnom samoupravom. Dakle, u Srbiji ima, svi ovi migranti prođu kroz Srbiju i ali Srbija nema ovih problema jer ima visoki komisarijat za izbjeglice, jer ima 18 migrantskih centara. Evo, mi ne možemo napraviti ni jedan osim u Bihaću. Dakle, nije u redu, nije pošteno, dakle, da se mi ovde na Usko-Sanskom kantonu i u Bihaću. Ja tvrdim da je migrantska kriza u Bihaću, nije pošteno da se mi sami s tim nosimo. Lako je gradonačelniku Tuzle reći ja ne dozvoljavam migrantima da budu
u Tuzli zato što migranti neće da budu u Tuzli. To isto rade u Sarajevu, kupuju karte, trpiju i navoz, šalju u Bihaću. U Petrovcu, evo, 40 km odavde, kaže, mi nećemo migrante u Petrovac. Bilo koju drugu opštinu ili grad uzmete i na kantonu ovdje da kažete, napravit ćemo sad migratski centar, svi će se pobuniti protiv toga. I to nije pošteno, mislim. Mi želimo, jedini ko se može da nosi se s tim je država, državni organi, ministarstvo, vijeće ministara, predsjedništvo države, oni to treba da urade. I gledajte sad, prije nekog vremena bio je povjerenik Ujedinjenih nacija za ljudska prava koji dođe sad ovdje u Bihać i koji, dobro, mogu reći da se oni svi pozitivno karakterišu o Bihaću, ali ta slika začas promijeni, znači od Bišćana koji 2 godine rade human posao, pomažu, živimo zajedno, mi se možemo sad pretvoriti u jednu ksenofobnu sredinu u očima svjetske javnosti i da odu ružne slike iz Bihaća, što nama nijukom slučaju ne ide u prilog. To sam htio pitati, da li ljudi u drugim dijelovima razumiju situaciju u Bihaću? Pogledajte, ljudi uopšte nisu svjesni šta se ovdje dešava. Ja sam imao prilike da razgovaram i sa svojim kolegama, načelnicima i gradonačelnicima i sa običnim ljudima i sa novinarima koji tek kad dođe ovdje shvati šta je to. To ljudi ne mogu da razumiju. Ne mogu da razumiju kako to izgleda kad vam dođe pred biru blizu 1000 ljudi i okupiraju dvorišta, garaže ljudima u mjesnim zajednicama, tamo kuće, bašte i sve ostalo. I kad vi ne možete normalno u svojoj avliji, ne možete izići u svojoj avliju, to niko ne može. Ne može niko da shvati da može proći 100 ljudi sa rančem u 11 na večer, u 12 ili za pola noć da vam prođu kroz dvorište. Da li je ovaj potez vaš današnji jedan pritisak u stvari na nadležne da riješe ovu situaciju, jer svjesni smo svi da Vučjak je zaista težak. Ovo je poruka, dakle, mi Bišće ne možemo to da finansiramo, mi ne možemo da se nosimo s tim, treba u to da se uključe, svi da se uključe i ono što je najviše nas vrijeđa i frustrira to, čim se neki novci pojave u igre, onda odjedno migrantska kriza postoji svuda, ne postoji tamo gdje u stvari jedino postoji, to je u Bihaću. I kad su novci u pitanju, onda svi spremni da dijele novce, a niko nije spreman da ponese teret migrantske krize osim nas Bišćana. Gradonačelniče, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam. Toliko za ovo javljanje iz Bihaća.